Pa ovo je prestižno takmičenje koje uključuje veliki broj veoma iskusnih ljudi iz svoje profesije, iz finansijskih tehnologija i s druge strane uključuje veliki broj ljudi koji su inovativni, koji mogu s nama da podijele razne ideje. S druge strane i mi smo također jedna inovativna ekipa koja je imala jednu dobru ideju koja je htjela da provjeri. Htjeli smo da je provjerimo upravo sa cijenjenim žirijem i sa cijenjenom publikom, da vidimo jedan benchmark i da znamo da li smo na pravom putu da nastavimo ulaganje u tu ideju. Veoma smo zadovoljni, bila je dosta oštra konkurencija, bilo je sjajnih ideja, tako da veoma smo zadovoljni što smo pobjedili i što ćemo sada moći da dodatno damo validaciju nekoj našoj ideji i da investiramo dodatno u njen razvoj. Hackathon izuzetno podržavamo. Ja sam prošle godine učestvovao kao mentor ekipe koja je pobjedila. Zbog toga mi je posebno drago, jedna srednja škola ekonomska koji su imali fenomenalnu ideju i borili su se za to da dobiju nove računare u svojoj školi. Na kraju su ih dobili. Uz dodatnu podršku Centralne banke i dodatnu nagradu, izuzetno smo bili zadovoljni što su oni to sebi mogli da obezbijede. I isto tako smo i mi zadovoljni što smo se ove godine takmičili ne kao mentori, nego ove godine kao učesnici i što imamo ovako jedna dva sjajna tipa pored mene, koji su izuzetni u svojoj oblasti, Matija u salesu i marketingu i Filip u software inženjeringu i onda smo mi mogli zajedno da ovu ideju dobro razradimo i da je prezentujemo publici i žiriju i da dobijemo prvo mjesto.